Ukrajina predlaže NATO da koristi vazdušni prostor iznad Krima za svoje operacije, izjavio je ministar za infrastrukturu Ukrajine Vladislav Krikli. Ministar je tokom sastanka sa zamjenikom generalnog sekretara NATO-a za odbrambenu politiku i planiranje Patrikom Ternerom rekao da se Ukrajina drži kursa integracija u euroatlantske sisteme kolektivne bezbednosti i da je jedno od najvažnijih pitanja razmena podataka o vazdušnom saobraćaju, uzimajući u obzir ažurirani bilten o bezbednosti letova Evropske agencije za vazduhoplovnu bezbednost u Simferopoljskom regionu, kontrole leta i ukidanja ograničenja Federalne uprave za civilnu avijaciju SAD za letove u Simferopoljskom području, predlažemo da se taj deo vazdušnog prostora koristi za vazdušne operacije NATO-a, za transport snaga, opreme, tereta i tome slično. Nadamo se na podršku NATO-a u praćenju vazdušne situacije duž ruske granice, prenosi reči Kirkija, pres služba Ministarstva infrastrukture. Vladislav Kirkli i Patrik Terner imali su sastanak tokom radne posete ukrajinske vladine delegacije Briselu na čelu sa premijerom Denisom Šmigaljom. Podsjetimo, Krim je postao deo Rusije 2014. godine nakon referenduma na kome ubedljiva većina stanovnika ovog poluostrva glasala za ulazak u sastav Ruske federacije.